Centralna izborna komisija jednoglasno je donijela odluku o raspisivanju lokalnih izbora koji će se održati 2. oktobra ove godine. Spisak zakonodavnih izvršnih tijela za koje se raspisuju izbori, zahvaljujući našem šarolikom i nada sveglomaznom državnom aparatu, poprilično je dug. Riječ je o 74 općinska vijeća u Federaciji Bosni i Hercegovine, 57 skupština opština u Republici Srpskoj, 131 načelniku u Bosni i Hercegovini, 4 gradska vijeća u Federaciji Bihać-Tuskara, Tuzla, Zenica i Široki brijeg, šest skupština gradova u Republici Srpskoj, Prijedor, Bijeljina, Banja Luka, Doboj, Zvornik i Trebinje, deset gradonačelnika u Bosni i Hercegovini i skupštinu Brčko distrikta. I to bez prebrojavanja pojedinačnih mandata unutar zakonodavnih tijela. Izbori će ukupno koštati 8 miliona konvertibilnih maraka. U budžetu institucija Bosni i Hercegovini osiguran je iznos od 4 miliona konvertibilnih maraka na posebnoj stavci za provjedbu izbora s tim da preostale oko 4 miliona konvertibilnih konverti maraka su duže da osiguraju jedinice lokalne samuprave. No ta 4 miliona još uvijek nisu izdvojili svi. Iz Centralne izborne komisije apeluju na više instance da reaguju, kako ne bi u pitanju doveli cijeli izborni proces. Riječ je o šest općina u Bosni i Hercegovini koje još uvijek nisu usvojile budžete za ovu godinu a od e, organa vlasti u Srebreniku i Istočnom Mostaru nismo uopšte dobili informacije o stanju njihovog budžeta, odnosno o stanju eventualnih sestava predviđenih za lokalne izbore, što zaista može biti veliki problem. Od 7. maja teku rokovi za prijave i ovjere političkih stranaka i nezavisnih kandidata. Riječ je o 13-dnevnom roku. Nakon što Centralna izborna komisija Bosni i Hercegovine ovjeri političke stranke i nezavisne kandidate, od 5. juna teče rok za prijavu koalicija, odnosno lista nezavisnih kandidata. Kada su u pitanju birački odbori, Šantić kaže da sistemom edukacije odbora Centralna izborna komisija pokušava da uozbilji izborni proces. Za svake izbore obuku prolazi na hiljade ljudi, ali malverzacije i populacije glasačkim listićima još uvijek nisu iskorjenjene. Tako je do sada sankcionisano preko 700 biračkih odbora. Da li će se one dešavati na ovim izborom? Ja zaista u ovom trenutku ne mogu reći, ali mogu sigurno reći. Nama ostaje jedino represivni način da reagujemo na takve aktivnosti. Način rada na biračkim mjestima doživio je s toga određene izmjene. Pretpostavlja se da će biti izmjenjen i broj kandidata koji će se u naredna dva mjeseca upisati na liste Centralne izborne komisije, s obzirom da je postalo uobičajeno da se skoro svake godine osniva bar po jedna nova stranka. Jedna od njih je i građanska snaga Tuzle, koja će se ove godine po prvi put pojaviti na izborima. O kandidatima se još uvijek samo špekuliše, jer političke stranke još uvijek nisu javno iznijele imena svojih kandidata. Kralj kuloarskih priča sigurno je Jasmin Imamović sa deset godina staža na mjestu načelnika gradonačelnika općine Tuzla. Na pitanje da li mu je interesantna gradonačelnička fotelja vješto uz smiješak izbjegava odgovoriti već dva mjeseca. Izudin Kapetanović rektorsku plaću zamijenjuje poslaničkom pa menadžerskom, a jedan je od kandidata za koje se već neko vrijeme govori da će biti na listi za izbored gradonačelnika Tuzle. Tu su još i profesor spravnog fakulteta Zlatan Begić kao i aktuelni ministar Zdravstva, zdravstva Pahrudin Hadžjefendić. Kada je riječ o koalicijama, ono što je za sada poznato jeste stav stranke Demokratske akcije Bosne i Hercegovine, koja je na jednoj od sjednica predsjedništva ostavila mogućnost da se u pojedinim općinama i gradovima za načelnike i gradonačelnike kandidira zajednički kandidat SDA i SBB. To bi bio nastava koalicije koja je već na vlasti, ali njen pokušaj da se proširi sve do lokalnog nivoa. S druge strane, primjetno je i predizborno grupisanje Ljevica, gdje nije isključena mogućnost kandidirati kandidiranja zajedničkog kandidata kako bi se stekla dovoljna snaga da se odupre vladajućim političkim elitama ili da se održi stanje kvo tamo gdje su većina. Pred nama je još jedan izborni ciklus, a vrlo brzo znaćemo ko su nocioci predstojećeg političkog maratona i ko će izdržati utrku na duge staze. Ono što je skoro pa 100% sigurno, građani su se već davno umorili.